Po riječima predsjednika Međuopštinske unije poljoprivrednih udruženja Ismeta Sajtarića, predavač na seminaru će biti Nebojša Đinović, direktor superiora iz Velike plane, čiji su institut imali prilike organizovano da posjete poljoprivrednici iz Novog pazara. Skup će se održati, odnosno seminar će se održati 18. februara u 11. sati u Velikoj sali iznad bioskopa pozivamo sve poljoprivnike da prisutujemo skupu i molimo i oni koji imaju izvode iz onoga što je rađena analiza zemljišta da ponesu, da bi se na licu mjesta uočili šta mogu da proizvode na svojim imanjima i kakva upustva treba da dobiju. U Međuopštinskoj uniji poljoprivrednih udruženja Novog pazara Tutina i Sjenice kažu da će nastaviti sa organizacijom edukativnih skupova za poljoprivrednike i narednih nedjelja.